vrijeme u dnevniku rezervisano za najvažnije vijesti iz svijeta sporta. Miljan, ove večeri, kao i uvijek sa nama. Miljane, dobroveče. Šta je to novo? Šta je najvažnije iz svijeta sporta što se tiče ovog našeg regiona? Da, večeras smo nekih 5 minuta otprilike posvetili odbojci i najpre košarci u prijateljskom odmeravanju snaga predstavnika Srbije u regionalnoj ABA 2 ligi. Košarkaši Novog Pazara poraženi su u dvorani Pendi kod čačanskog borca rezultatom 81-83, po četvrtinama 24-27, 20-23, 23-8 i 14-25. Borac je bolje otvorio. Novi Pazar je do kraja prve deonice uhvatio priključak, da bi do poluvremena Čačani otišli na +6. Bilo je 44-50. Tim Olivera Popovića u trećoj četvrtini prikazao je najbolju košarku. Sveo rivala na svega 8 poena i stigao do dvocifrene prednosti. Ipak, sigurnijom igrom u poslednjih 10 minuta, sastav koji se klupe predvodi bivši reprezentativac Marko Marinović, u samom finišu utakmice vratio je vođstvo i u završnici na jednu loptu stigao do trijumfa. Novi Pazar 81, Borac 83. Goste je predvodio Nikola Kočović sa 12 poena, a pratili su ga Đorđe Majstorović i Nenad Neranđić sa po 11. Video sam neke mane kod mojih igrača koje ćemo u narednom periodu da probamo da ispravimo. Cilj je da obezbedimo Jadransku ligu, ABA 2 ligu sledeće godine. Da kroz KLS obezbedimo ABA 2 ligu, a mi uporedo, kao što znate, igramo na oba fronta, bez prava na kiks, tako da bit će teško kao i svaki godin. S druge strane, kod Pazaraca se posebno istakao najefikasniji akter susreta Aleksandar Todorović sa 36 poena. Ostali smo bez 3-4 igrača sa 5 faulova, jednostavno malo je teže igrati. I generalno smo bili cijelu utakmicu u problemu s faulovima, ali dobro. Neke stvari se pokazale, Borac je dobar protivnik, neke stvari se pokazale da valjaju, neke da ne valjaju, morat ćemo radimo, imamo još 15 dana to da ispravimo i to je to. Kojim segmentima u igri njegove ekipe je zadovoljan trener domaćina? Trećom četvrtinom odbranom i generalno, a možda tim drugim poluvremenom. Prvo poluvreme je bilo loše otvoreno, pogotovo u odbrani i pošto smo morali jurimo taj rezultat i da se istrpimo više i da u rotaciji imamo manje igrača nego što sam planirao. Ali, kažem, eto, neke utakmice kao što je ova pokažu neke dobre strane, neke slabe strane. Na ovim slabim moramo stvarno da poradimo, imamo još 15 dana. Novi Pazar je u prethodnim kontrolnim susretima izgubio od borca u Čačku, bilo je 60-67, i rumunski Steaua u Čajetini sa 64-75, a slavio je na domaćem terenu protiv Kraljevačke Sloge sa 92-63 i crnogorskog Iba iz Rožeja sa 100-71.